Hristos vaskrse. Slepi od rođenja, koga je Gospod i Spasitelj naš Isus Hristos iscelio, pomazavši oči njegove kalom, upravo dobio je dvostruki vid. Taj vid znači ne samo otvaranje očiju za lepotu zemaljske tvorevine i postojanje ovoga veka, već slepi od rođenja otvara oči duhovne, vidjevši pred sobom i pred vas celom vaseljenom jednoga od Presvete Trojice, ličnost božansku, bogočoveka, Gospoda i Spasitelja našega Isusa Hrista. Njegovo slepilo ne bi predstavljalo nikakav problem da čovek obremenjen stradanjem, grehom i smrću ne biva večito slep, upravo ne poznajući ono što mu Bog daje, a to je večni život. To je ono suštinsko slepilo za koje mi u crkvi neprestano molimo Boga da nam otvori oči naše, duhovne oči naše, da sagledamo i vidimo da iza ovoga veka i vidljivoga sveta i tvorevine postoji večni život, carstvo Božje, nada neugasiva i pre svega pobeda života nad smrću, koju je u naše ime istinski ostvario isti Gospod i Spasitelj naš, koji je obradovao ovoga slepoga od rođenja, iscelivši oči njegove. I vidite u razgovoru koji nekadašnji slepac vodi sa učiteljima vere u sinagogi, ne odnosi se samo na njegovo otvaranje očiju, i to ne samo u smislu čuda, već se odnosi pre svega na njihovo čuvanje zakona samog za sebe. Subota je u Starom Zavetu predstavljala praznik u kome se ostavljalo sve i ništa se nije radilo ni tvorilo. U Novome Zavetu Hristos u dan nedeljni vaskrsava i nam ostavlja nedelju kao praznik u kome se ne tvori nikakav posao. Ali ni subota, ni nedelja, braćo i sestre, nisu starije od onoga koji ih daje, a to je Bog živi. Nijedan praznik, nijedna radnja, nijedno poštovanje i poklonjenje ne može biti starije nego poštovanje i poklonjenje Bogu živome. Zato starozavetni Sinedrion, skupština, sinagoge i narod nisu razumeli da kad Bog pohodi čoveka, onda sav zakon mora da se povuče. Onda je Bog kao zakonodavac taj koji kroji, daje, premeće možda slova zakona samo da bi tvorio ljubav prema čoveku. Imamo slepoga od rođenja kome se otvaraju oči u dan subotnji. Imamo i onoga raslabljenoga koji nosi odar svoj u dan subotnji. Imamo njih kao novorođene u ime Hristovo. Imamo one koji ne stižu od subote da vide Boga, kao što i danas, braćo i sestre, među nama ima onima koji su samozvani čuvari vere, čuvajući narod Boži od Boga koji im se daje.
Velika je tajna odnosa Boga i čoveka, istinska je namera Božija da spase čoveka i mi treba da budemo uvek blagodarni Bogu za ono što nam daruje. I vi ste danas ovde došli da se susretnete u ovoj svetinji sa Gospodom, celivajući i poklanjajući se moštima onih koji su njemu godili, svetoga Zosima i svetoga Jakova. I mnogi narod danas odlazi kod jednog velikog čudotvorca proslavljenog u crkvi našoj svetoga oca našega Stefana Piperskog, negde u okolini Ostroga dole, tražeći i dobijajući njegovo zastupništvo pred Bogom kao velikoga i proslavljenog sluge Božijega. Mi upravo, braćo i sestre, pohodeći svetinje, tražeći leka svojim bolestima, utehu svojim stradanjima, tražimo Boga, onoga koji je naš istinski stvoritelj i darodavac za večnost. I to je istinska nit koja se nalazi u svakome od nas, nekad više raspaljena, nekad zagašena, ali uvek postojana, da na titraj našega srca, na minimum naše vere se razgori u živi oganj božanske ljubavi koja nas vodi ka večnosti. Zato molimo Boga da otvori naše oči duhovne, da vidimo svoje slepilo. Neka otvori i naše telesne oči da vidimo lepotu njegove tvorevine, ali neka i otvori oči naše duše da ne budemo slepi za bližnje pored sebe. Utešimo one koji stradaju, pomozimo onima koji boluju, budimo bližnji onima kojima smo potrebni. Jer mi ne možemo da ispravimo svetsku nepravdu, ne možemo da budemo kreatori i ne treba da budemo kreatori globalnih događaja i globalne politike, ali uvek treba da budemo kreatori dobra u sredini u kojoj nas je Gospod postavio i u ime njegovo da budemo oni koji će darivati ljubav. Ljubav uopšte nije skupa, samo smo mi sebični. Narod oko nas uopšte ne traži mnogo, samo smo mi škrte ruke. Da darujemo, da se radujemo i da tvorimo dela Božija. Molimo dakle Gospoda da nas izvede iz slepila i tame ovoga veka, od pošasti ovoga sveta i da usmeri srca naša, oči naše duše, oči našega tela, oči našega duha ka večnosti, ka istini, ka bogopoznanju. Slaveći u ove velike i svetle i spasonosne dane, Vaskrsenje Hristovo, mi slavimo, braćo i sestre, Vaskrsenje naše koje će doći. Slavimo obećanje Božije verom da će nastupiti carstvo kome neće biti kraja, u kome neće biti bola, uzdisaja, stradanja, propadljivosti. U ove svetle i spasonosne dane Vaskrsenja, verom našom otkriva se nada ka Carstvu Božije. Začinimo život naše živote, onih oko nas, ljubavlju i radošću, jer su dani zli i vreme ispred nas se krati. Mnogo od nas zavisi, braćo i sestre, malo dajmo, Gospod će nam mnogostruko uzvratiti. Na pruženu ruku odgovorite na tugu bližnjega, utešite, zacelite rane onima koji stradaju. Jer svi smo mi ljudi i svako može da se nađe u bilo kojoj situaciji, u nezgodnom ili boljem položaju. Gospod je taj koji će platu dati svima. Naše je da tvorimo dela milosti, dela ljubavi, da ne budemo slepi za bližnjega svoga. Ako u bližnjem ne vidimo Boga, onda ni Boga nećemo videti. Mi služimo često ne Bogu živome, nego bogovima koje smo sami kreirali, a neretko kad malo začeprkamo u te naše bogove, često će sevnuti, iako to nećemo da priznamo, ispred nas
činjenica da u stvari na pijedastal našeg božanstva stavljamo sebe. Spustimo malo sebe sa pijedastala na koji smo se stavili i vidimo malo bližnje oko nas i razgrnimo malo tu kataraktu i mrenu koja nam se navukla na oči, da ne budemo sebični i škrti, nego ime Božje da režljivi i ispunjeni ljubavlju ka bližnjem. Vidite kako vi divni Božji ljudi, čudotvorci, sveti Zosim i sveti Jakov Tumanski primaju sve vas sa ljubavlju i pomažu vam, i seljuju vas i pomažu i nama, i nas iseljuju i blagosiljaju i previđaju naše nedostatke, ajde nas ovde i poznaju, svaki dan smo sa njima, a vas isto poznaju u Hristu i vi ste im bliži. Vidite kako Božji čovek i u ovome veku i iz perspektive Carstva Božijeg u zajednici sa Bogom kao svetitelj crkve uvek biva otvorenoga zagrljaja da prihvati sve. Zato čudo, evanđeljsko čudo isceljenja slepoga nije ništa drugo nego čudo nanovog bogopoznanja i uvek otvorenog Božijega zagrljaja za svakoga od nas. Danas će mnogi da skoče na čuda koja Gospod tvori u ovome veku, skakaće u ono vreme i na njega, na evanđeljska čuda, ali ni onda, a ni sada, nikakvo čudo nije bilo centar čovekove preokupacije, nego živi Bog. Čovek gde osjeća Boga, on tu hrli, a gde se osjeća Bog, tu je ličnostno Duh Sveti prisutan, koji blagodatnim darom oprisutnjuje Hrista u ime Boga Oca, a to vam je liturgija. Od ovoga bogosluženja, gde se susreće zemlja sa nebom i gde večnost ulazi i prosto preplovljava ovo vreme, na ovom svetom bogosluženju, u ovoj svetoj liturgiji, iskoristimo uvek tu mogućnost koja nam se daje da se sjedinimo i dodirnemo srce svoje sa Bogom. Ali ne samo na duhovan, nego i na potpuno telesan način, primajući iz čaše života poputninu za večno postojanje. To je ono što nam Hristos ostavlja, dajući sebe za celo i prihvatajući nas za celo. Naša sloboda, braćo i sestre, osoljena našom verom i potkrepljena našom nadom, osvedočena našom ljubavlju, jeste nit koja će nas povesti ka Gospodu ili nas odvesti od njega. Slobodu iskoristimo tako da bi za nas bila spasonosna. Neka ste živi i zdravi, neka nas Gospod sve pomogne, neka nas blagoslovi, ukrepi, osnaži i otvori nam vrata carstva svoga, koga i sada predokušamo sabirajući se u zajednici sa svima svetima, ištući od ove zajednice potvrdu i svedočenje da smo deo nje, kako u vremenu, tako i za večnost. Hristos vaskrse! Recimo, svi se